Marina Porka, Rat u Europi, Gizela Kardija, Trevignano, 26. veljače 2022. godine. Draga djeco, hvala vam što ste ovdje u molitvi i savijate koljena u ovoj blagoslovljenoj kući. Draga djeco, ne bojte se, iako su vremena jako loša, rat će stići i do Europe, posebno do Rima, okrenili su leđa Bogu i zbog toga će trpjeti patnje i razaranja. Ljubljeni, Isus priprema vaše duše, budite duhovniji, inače ćete biti samo lutke koje svaki dan mehanički rade iste stvari, nikad ne vodeći računa o duhu koji je trenutno najvažniji. Djeco, ovaj rat otvara vrata Antikristu, ali zar ne razumijete da se stvari ubrzavaju? Zar ne vidite da više ništa nije kao prije? Djeco moja, pokažite mojoj djeci pravu vjeru. Pričajte o Bogu, sve stavljam u vaše ruke. Molite za mir i za one koji će zbog ovog rata napustiti zemlju. Ali mnogi će uskoro stići u nebo. Draga djeco, ja sam s vama, s Isusom, da se molim Ocu. Sada vas blagoslivam u ime presvetog trojstva, Oca, Sina i Duha Svetoga.